Dobar dan, poštovani gledaoci. Kristijan Šmit obratio se Vijeću sigurnosti UN-a gdje je podnio svoj redovni izvještaj. Vijeću se obratila i Željka Cvijanović koja je predstavila potpuno suprotan izvještaj koji je dostavio RS. Detalje obraćanja kao i detalje ostalih aktuelnih vijesti donosimo u Vjesniku. Ostanite sa nama. Visoki predstavnik Kristijan Šmit obratio se na sjednici Vijeća sigurnosti UN-a na kojoj se govorilo o stanju u Bosni i Hercegovini. On je predstavio svoj obimni polugodišnji izvještaj u kojem je između ostalog upozorio da Milorad Dodik otvoreno poziva na nezavisnost RS-a i pridruživanje Srbiji. Govorio je o problemu državne imovine, odnosno pokušajima da se državna imovina otme od titulara, o nepoštivanju odluka Ustavnog suda te Dodik ovim prijetnjama da će izvesti policijske snage na međuentitetsku granicu. Šmit je jasno i nedvosmisleno poručio da granice unutar Bosne i Hercegovine ne postoje i da neće postojati. Pomenuo je i Reisa Kavazovića i to kao pozitivan primjer osobe koja je uključena u dijalog i pomirenje. Za Srbiju i Hrvatsku je kazao da poštuju suverenitet i teritorijalni integritet Bosne i Hercegovine, a političare u Bosni i Hercegovini je pozvao da provedu sveobuhvatnu ustavnu reformu. Odmah na početku sjednice ruski ambasador pri UN-u izrazio je nezadovoljstvo Šmitovim prisustvom i obraćanjem. Prije nego je Šmit počeo govor, Željka Cvijanović demonstrativno je napustila sjednicu uz obrazloženje da nije verifikovan. A pošto je Šmit završio obraćanje, uredno se vratila na sjednicu, a potom je prezentovala izvještaj RS-a koji je dostavio premijer Radovan Višković. Povodom njenog obraćanja Denis Bećirović upozorio je UN da predsjedništvo nije donijelo odluku o odlasku predsjedavajuće na sjednicu, te da njeno obraćanje nije zvanični stav Bosne i Hercegovine, već isključivo njeno lično mišljenje koje ne obavezuje ni državu Bosnu i Hercegovinu ni Ujedinjene nacije. Obje vlade su uspostavljene i operativne, ali federacija je bila u političkoj blokadi 7 mjeseci. Dešavanja u RS-u nisu običajna. Milorad Dodik otvoreno poziva na nezavisnost RS-a i otvoreno govori o tome da će se RS pridružiti Srbiji. Zabrinut sam zbog zajedničke izjave vladajućih stranaka iz RS-a u kojoj se spominje da su dva entiteta vlasnici državne imovine i da ne žele zakone na državnom nivou. Pozivaju se sudije iz RS-a da se povuku iz Ustavnog suda Bosne i Hercegovine. Poziva se policija koja će braniti liniju međuentitetskog razgraničenja. Ništa od toga nije u skladu sa Dejtonom i ugrožava postojanje države. U RS-u novi zakoni ograničavaju prostor za civilna društva i nezavisne medije. Također, pitanje državne imovine se treba riješiti na osnovu konsenzusa. Izbjegava se poštivanje odluka Ustavnog suda donošenjem entitetskih legislativa. Ako svi postignu dogovor o državnoj imovini, svi dobijaju. Državni ustav garantuje postojanje oba entiteta i Brčko distrikta i sprječava odcjepljenje entiteta i pripajanje drugim državama. Nakon godina mira ne smijemo ugroziti državu Bosnu i Hercegovinu. Pozdravljam inicijative Srbije i Hrvatske koje potpuno poštuju suverenitet i teritorijalni integritet Bosne i Hercegovine. Pozdravljam misiju Altea. Malo je progresa postignuto u implementaciji agende 5+2. Pozivam članove međunarodne zajednice da podrže napore da se izliječe ratne traume u društvu. Negiranje genocida u Srebrenici i glorificiranje ratnih zločinaca su i dalje problem. Kada se radi o krivičnom gonjenju za ratne zločine, Bosna i Hercegovina je najviše napredovala u regionu. Međutim, dosta toga je ostalo da se uradi. Bilo bi korisno za Bosnu i Hercegovinu da se 3 člana predsjedništva više dogovaraju i da izlaze sa zajedničkom politikom u korist građana. Zbog nestabilnosti rekordan broj mladih napušta zemlju. Pozivam političke lidere u Bosni i Hercegovini da pokrenu sveobuhvatnu ustavnu reformu kako bi se implementirale sve odluke Suda za ljudska prava. Također postoji i vjerska diskriminacija. To se posebno odnosi na povratnike. Izražena je i diskriminacija Roma. Svi oni koji su trpjeli posljedice rata moraju imati na umu da će mir biti zaštićen. Reisul Ulema Husein Efendija Kavazović je lično iskusio napade i poniženja tokom rata i sada je uključen u dijalog i pomirenje i
ja to cijenim, posebno uz postojeću potrebu za međureligijskim dijalogom koji trebamo mi kao međunarodna zajednica podržati. Trebamo održati obećanje koje smo dali 1995. a to je nikada više. Suverenitet i teritorijalni integritet Bosne i Hercegovine su nešto o čemu se ne pregovara. Granica unutar Bosne i Hercegovine ne postoji i neće postojati. Dayton je kamen temeljac mira. Neophodno je da Bosna i Hercegovina krene u približavanje Evropskoj uniji i usvoji evropske standarde. Cijenim dijalog unutar Bosne i Hercegovine i nadam se da je budućnost Bosne i Hercegovine unutar evropske porodice. Moj izvještaj ukazuje na neka problematična dešavanja, ali ne završava bez dosta nade. Bosnia and Herzegovina that is sovereign, independent, stable, functional and prosperous. Pošto RS, entitet koji me izabrao u predsjedništvo, je 100 puta spomenut, želim istaći da je RS po Daytonu pristala biti dio Bosne i Hercegovine i da zadržava sve ovlasti osim onih koje su izričito predane državnom nivou. Ako se ne ispoštuje dogovor iz Daytona, nema nade za uspješnost Bosne i Hercegovine. Uprkos dogovoru visokih predstavnika koji tvrde da rade u skladu sa zakonom, odluke Kristijana Šmita su naljutile veliki dio stanovništva. Krivični sudovi u oba entiteta u Bosni i Hercegovini su ponovo napravili sprdnju od vladavine prava. Neposredno prije mog putovanja da učestvujem na ovom sastanku, Schmidt je poručio ako pokušamo sporiti njegov izvještaj, dobit ću odgovor koji mi se neće svidjeti. Često se spominje da se odluke Ustavnog suda ne poštuju u entitetima. Također, OHR nikad ne spominje zašto se odluke suda dočekuju skeptično, upravo zbog miješanja OHR-a. Sudom upravljaju 3 strana suca. Što se tiče RS-a, posvećeni smo teritorijalnom integritetu i suverenitetu Bosne i Hercegovine u skladu sa Dejtonskim sporazumom. Posvećeni smo prije svega miru. Predsjedavajuća Vijeća ministara Borjana Krišto predstavila je rezultate 100 dana rada novog saziva Vijeća ministara. Osim onome što je urađeno, Krišto je govorila i o legitimnom predstavljanju, odnosno o nužnosti implementacije presude Suda za ljudska prava, jer, kako je kazala, legitimno predstavljanje opterećuje odnose unutar Bosne i Hercegovine. Kada su u pitanju interkonekcije koje će se naći na sutrašnjoj sjednici Vijeća ministara, Krišto je kazala da je oblast energetike u nadležnosti entiteta. Održali smo 15 sjednica Vijeća ministara, 10 redovnih i 5 izvanrednih sjednica. U tom razdoblju i kroz ove sjednice odradili smo oko 530 materijala. Uputili ispred Vijeća ministara 3 prijedloga zakona, od kojih je naravno jedan u parlamentarnoj proceduri usvojen. To je prijedlog zakona o proračunu za 2023. godinu i sa prijedlogom međunarodnih obveza. On je znači usvojen. To je jedna velika stvar za institucije Bosne i Hercegovine. Kroz ovo mandatno razdoblje mi smo intenzivirali dijalog sa dužnosnicima Evropske unije od najviše razine, znači i deblokirani su sastanci Bosne i Hercegovine u okviru odbora i pododbora za provedbu sporazuma o stabilizaciji i pridruživanju. Posebno važnim u ovom trenutku jeste da smo usvojili plan ekonomskih reformi u Bosni i Hercegovini, također za razdoblje 2023. a 2025. godina, i taj plan ekonomskih reformi je dostavljen Evropskoj komisiji. Institucija Vijeća ministara je doista, i to me veseli, posvećena radu. Naš fokus ostaje i dalje ono što smo naglašavali na 14 ključnih prioriteta iz mišljenja Evropske komisije. Kako i kojom dinamikom ćemo u budućnosti ići s tim, naravno da ovisi od nas. Ja ću činiti dalje i zalagati se za naš dijalog, za međusobno uvažavanje. To je prilika da se stabiliziramo političke prilike u Bosni i Hercegovini. Mislim da Bosna i Hercegovina svakako treba razviti svoj sustav prirodnim plinom na cijelom teritoriju, osiguranjem novih, znači, transportnih pravaca, i mislim da je takva potreba više nego opravdana. Kad je u pitanju donošenje zakona o plinu,
Znači, mi još nismo dobili taj zaključak od strane predsjedništva. Koliko sam ja upoznata, taj zaključak je u resornom ministarstvu, Ministarstvu vanjske trgovine i ekonomskih odnosa. Da li je on na nekakvoj doradi ili nešto, mi ga uglavnom još nismo dobili. Što se tiče donošenja zakona, to je nadležnost razine, kad je u pitanju energetska zajednica, energetika, nadležnost entiteta. Stranka Demokratske akcije, koja je opozicija i na državnom i na entitetskom nivou, kritikovala je rad Vijeća ministara u prvih 100 dana. Zastupnici SDA u državnom parlamentu održali su preskonferenciju na kojoj su kazali da ovaj saziv Vijeća ministara nije ispunio zahtjeve koje je obećao. Ovaj saziv Vijeća ministara ne radi na ispunjavanju obećanja koja su predstavnici vladajućih stranaka davali u predizbornom periodu i periodu do imenovanja, već nisu počeli ispunjavati ni jedan zadatak koji su sami sebi utvrdili u programu rada Vijeća ministara Bosne i Hercegovine za 2023. godinu. Treba imati u vidu i nedavno izrečeni stav u izvještaju koji je visoki predstavnik podnio na East Riveru u zgradi Ujedinjenih nacija, u kojem je vrhovni poglavar Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini izjednačen sa razarateljima, sa rušiteljima Bosne i Hercegovine. Ja jedino tu vrstu promjena i rezultata svih ovih aktivnosti koje su pobrajali pojedinci iz Vijeća ministara vidim. Usvajanjem budžeta institucija BiH i međunarodnih obaveza BiH bez izmjena zakona o plaćama i naknadama u institucijama Bosne i Hercegovine, vladajuća većina omogućila enorman rast plaća ministara i parlamentaraca. Dakle, umjesto dati obećanja i predviđenih obaveza, Vijeće ministara BiH u prvih 100 dana djelovanja samo povećalo sebi plaće za više od 600 konvertibilnih maraka. Nije razmatran, niti usvojen, ni upućen u parlamentarnu proceduru, niti jedan zakon sadržan u 14 prioriteta iz mišljenja Evropske komisije o zahtjevu BiH za članstvo u Evropskoj uniji. Sada je jedinstvena prilika, nikad kasnije se ta prilika neće ukazati. Zabluda je potpuna ili ne znam kako drugačije da je opišen kod svakog onog prisutna ko misli da treba prvo izgraditi i južnu interkonekciju i novu istočnu interkonekciju pa tek onda usvajati zakon o gasu na državnom nivou. To je dakle apsolutno nemoguća misija. To je potpuno naopak red poteza. U okviru akcije Start, koju su jučer proveli pripadnici MUP-a kantona Sarajevo u saradnji sa Europolom, a zahvaljujući dešifrovanju aplikacije Sky, uhapšeno je 7 osoba, 5 muškaraca i 2 žene, a prema pisanju medija jedna osoba nalazi se u bjekstvu. Među uhapšenima je načelnik općine Stari Grad Ibrahim Hadžibajrić, njegov sin Sejid Hadžibajrić te sekretarka općine Alma Destanović. 5 uhapšenih predato je u nadležnost državnog tužilaštva, dok su Hadžibajrić i Destanović predati tužilaštvu kantona Sarajevo, koje će odlučiti o pritvoru ili mjerama zabrane. Oni se terete za organizovani kriminal, zloupotrebu položaja, pranje novca te primanje dara. A u prilogu detaljno pogledajte za šta tačno je osumnjičen načelnik Hadžibajrić. U okviru akcije Start, policijski službenici MUP-a kantona Sarajevo po naredbi tužilaštva kantona Sarajevo i državnog tužilaštva uhapsili su načelnika općine Stari Grad Ibrahima Hadžibajrića, njegovog sina Sejida Hadžibajrića, sekretarku općine Almu Destanović te vlasnika firme Plaza El Medina Karišika. Među uhapšenima su i Emina Rogo te Mustafa Dedić, vlasnik kompanije Arians. Prema pisanju Avaza, Barbara Pekić, jedna od osoba koja se dovodi u vezu sa restoranom Dos Hermanos Sija u bjekstvu. Također je obavljen i pretres firme Golden Port, čiji je ona osnivač. Izvršeni su pretresi na 30 lokacija na području općine Stari Grad, Novo Sarajevo, Vogošća i Iliđa. Pretresima su obuhvaćeni stambeni objekti, poslovne i službene prostorije te putnička motorna vozila. U pretresima je pronađena i izuzeta dokumentacija, elektronski uređaj za pohranjivanje podataka, gotovi novac i nakit kao i brojni drugi predmeti i dokazi od interesa. Policija je obavila i pretres imovine Amili Hadžibajrić, kćerke Ibrahima Hadžibajrića, ali ona nije uhapšena. Osumnjičen je tužilaštvo tereti za krivična djela, organizovani kriminal, zloupotreba položaja ili ovlaštenja, pranje novca te primanje i davanje dara. Sumnjiče se da su od 2019. do maja 2023. godine
Ibrahim Hadžibajerić i Lamedin Karišek organizirali i rukovodili kriminalnom grupom, čiji su članovi bili Alma Destanović, Sejid Hadžibajerić i druge osobe. Pojedini članovi grupe su međusobno komunicirali putem instalirane aplikacije Sky kako bi prikrivali tragove i u konačnici dogovarali počinjenje krivičnih djela. Dakle, terete se da su nezakonito izdavali u zakup parking prostore na području općine Stari Grad za najmanje 3 firme nad kojima su imali kontrolu i nezakonito zaradili više stotina hiljada konvertibilnih maraka. Osumnjičenom Hadžibajeriću dodatno se na teret stavlja i nezakonito dodjeljivanje nekretnine jednoj osobi sa područja Stari Grad, od koje je primio mito u iznosu od 150.000 konvertibilnih maraka. Inače, nakon kriminalističke obrade u MUP-u kantona Sarajevo, postupajući tužilaštvo kantona Sarajevo, odlučit će o daljnim mjerama prema osumnjičenima. Osumnjičenom Hadžibajeriću dodatno se na teret stavlja i nezakonito dodjeljivanje nekretnine jednoj osobi s područja općine Stari Grad, od koje je primio mito u iznosu od 150.000 konvertibilnih maraka. Kako se navodi, Karišik je Sejidu Hadžibajeriću putem Sky aplikacije detaljno podnosio izvještaje o zaradi od iznajmljivanja parkinga u Starom Gradu. Kako navodi Avaz, sporna su 3 parkinga, Telali, Dom Armije i Trg Austrije. Oglasili su se i iz SIPE kazavši da su obustavili transakcije za 9 fizičkih i 6 pravnih lica u vrijednosti od 600.000 konvertibilnih maraka. Policijski službenici SIPE pretresli su 5 sefova na 4 lokacije u Sarajevu, prilikom čega je otkriveno i privremeno oduzeto 17.100 konvertibilnih maraka i 9.290 eura, te određena količina zlatnog nakita i dokumentacije koja može poslužiti kao dokaz u krivičnom postupku. Izvršen je pretres i 2 sefa čiji su korisnici neke od predmetnih osoba, otkrili i privremeno oduzeli 1.000 konvertibilnih maraka i 2.670 eura. Iz NES-a poručuju da niko nije kriv dok se ne dokaže suprotno. Kako kažu, pravda mora biti jednaka za sve. Te pozivaju policijske i pravosudne organe da svoj posao urade profesionalno i rasvijetli ovaj slučaj do kraja, poštujući pritom sva demokratska načela. Nakon obavljene kriminalističke obrade iz prostorija za zadržavanje MUP-a kantona Sarajevo, osumnjičeni su predati nadležnim tužilaštvima. Sedam dana nakon pucnjave u osnovnoj školi Vladislav Ribnikar u Beogradu, dio đaka ove škole vratio se u klupe. Iako roditelji nemaju jedinstven stav po ovom pitanju, ipak je usvojena preporuka da se djeca vrate rutini. Radiša Blažić, otac Uroša Blažića, koji je kod Mladenovca ubio 8 osoba, uhapšen je, a prilikom hapšenja oduzeta je određena količina oružja. Iako se u medijima pojavila informacija da je otac Uroša Blažića preminuo uslijed srčanog udara, ova vijest bila je lažna. I 7 dana nakon stravičnih tragedija u Srbiji bilježe se novi slučajevi imitacije zločina. Prošlo je tačno 7 dana od stravičnog zločina kojeg je počinio 13-godišnji Kosta Kecmanović u osnovnoj školi Vladislav Ribnikar u Beogradu, ubivši 8 učenika i zaštitara. Na sjednici vijeća roditelja donesena je odluka da se djeca danas vrate u školu pod uslovom da se ne kreće odmah sa nastavom, već da se razgovara sa učenicima. S druge strane, ministar privrede Srbije Rade Basta predložio je da se sruši škola u kojoj je počinjen masakr, te da se napravi spomen park. Iako je prije nekoliko dana u pojedinim srbijanskim medijima izašla vijest da je preminuo otac Uroša Blažića, 21-godišnjaka koji je počinio neviđeni masakr u blizini Mladenovca, ta vijest se na kraju ispostavila netačnom. Prema novim informacijama, otac Uroša Blažića, Radiša Blažić, koji je inače vojno lice, lišen je slobode nakon što je u njegovoj kući pronađeno oružje. Na razgovoru u policiju su pozvani i Uroševa majka, brat i snaha, a ocu je određeno zadržavanje do 48 sati. Prilikom pretresa nađeno je nekoliko stotina metaka različitog kalibra, punjenja za municiju, jedan pištolj i jedan revolver. Pronađena je i ručno pravljena naprava sa mogućnošću okidanja, kao i nekoliko optičkih nišana i drugih različitih dijelova za vatreno oružje. Doktor Nenad Đorđević izjavio je da su 2 pacijenta koja su povrijeđena u masovnoj pucnjavi u Malom Orašju u dobrom stanju. Navodi i to da bi uskoro mogli biti pušteni na kućno liječenje. Aleksandar Vučić najavio je da će 26. maja biti
biti održan najveći skup ikada ispred Narodne skupštine ili Trga Republike u Beogradu, kako bi se na demokratski način pokazalo da Srbiju niko ne može da oduzme njenim građanima. Između ostalog, istakao je i da su policajci u školama izazvali pozitivne reakcije. Mi smo obezbedili veliko prisustvo policajaca u školama, kako u Beogradu, tako u celoj Srbiji, i videli smo da i deca i roditelji i nastavnici veoma pozitivno reaguju. Dakle, u 99% slučajeva veoma su pozitivne reakcije. Zašto to mislim? Pa zato što će nastavnici se osjećati sigurnije da ih, jer ima i dece nasilnika, dakle, ne samo onih koji su zločinci ili ne znam šta već, i nasilnika koji misle da imaju pravo da izmiču stolicu, učiteljici koji misle da imaju pravo da se ponašaju bahato, sileđijski i tako dalje. Dakle, i nastavnici će se osjećati sigurnije, i deca će se osjećati sigurnije, i roditelji na kraju krajeva, verujem da će se osjećati sigurnije. Nakon što su poslati dopisi u škole Srbije od policijskih uprava u kojima se od škola traži da se sastave spiskovi problematične djece, MUP Srbije se izvinio javnosti. Želim da se izvinim svima onima koji su se osjetili uznemireno zbog ovakvog dopisa i da im poručujem da nemaju obavezu da na njega odgovaraju. Niti će ovakvi dopisi više stizati bilo kojoj školskoj upravi. Fenomen imitacije i dalje se nastavlja. U RS-u uhapšen maloljetnik nakon što je na YouTube-u prijetio masakrom u Banjoj Luci. Maloljetnik iz Modriče pucao je na jednom sportskom poligonu zbog verbalne prepirke između njega i MM. Policiji pokazao prepravljenu pušku. MUP RS-a apeluje na roditelje da obrate pažnju na aktivnosti djece na internetu, posebno na njihove objave i komentare koji se odnose na nedavne tragične događaje u Srbiji. Tragedije koje su se dogodile u Srbiji, kao i masovna pojava imitacije zločina među djecom i omladinom, otvorile su mnogobrojna pitanja. Ko je kriv? Ko je zakazao? Šta uraditi? Kako spriječiti? Razgovarajte sa djecom. Svakodnevno apeluju stručnjaci, pedagozi, psiholozi, profesori i drugi stručnjaci koji su govorili za Face. U više navrata su isticali da sve kreće iz porodice, ali da u slučajevima kada porodica zakaže, škola, učitelji, profesori, pedagozi su ti koji trebaju da djecu osluškuju i čuju. Profesor dr. Kasim Tatić, profesor je kojeg đaci blagorečeno vole, baš zbog njegovog pristupa, odnosa i stava prema njima. Pogledajte kako to izgleda. Moja namjera jeste da mladima prenesem dio svoga bogatog iskustva od skoro 40 godina koliko stojim pred mladim ljudima u ovom jednom interesantnom i kritičnom periodu njihovog života, u trenutku kada završavaju srednju školu, kada biraju fakultet, kada treba da donesu neke važne odluke u svom životu. Današnja tema bit će priča i samog naslova koja se vidi, to je dakle uspjeh u školi i u životu, sa posebnim akcentom na takozvani razvojni mentalni sklop i njegovo poređenje sa takozvanim fiksnim mentalnim sklopom. Pričat ćemo mladim ljudima o tome na koji način da drugačije gledaju na sebe i na svijet u kojem žive, da pozitivnije taj odnos postave, kako bi mogli da budu uspješniji, sretniji u životu i da u svom bližem okruženju i u čitavom svijetu, dakle, pošalju jednu pozitivniju vibraciju u vremenu kad nam je to svima jako potrebno. U nastavku vjesnika pogledajte pregled i ostalih aktuelnih vijesti koje su obilježile dan.
Nakon što je Denis Bećirović tražio da ambasador Bosne i Hercegovine u Zagrebu Aleksandar Vranješ bude isključen iz protokola njegove posjete, Vranješ istakao da Bećirović pravi neviđeni presedan u diplomatskoj praksi Bosne i Hercegovine, tvrdeći da je srbofob i šovinista. Iz kabineta Bećirovića istakli da Vranješ ne poštuje Dejtonski sporazum. Željka Cvijanović dodala da Bećirović izbjegava Vranješa zato što mu ne odgovara njegova nacionalnost. Elmedin Konaković sastao se sa šeficom Ureda Vijeća Evrope u Sarajevu Bojanom Urumovom. Urumova izrazila nadu da će Bosna i Hercegovina u narednom razdoblju imenovati svoje predstavnike u tijelu Vijeća Evrope, kao i okončati proceduru za izbor kandidata za suca Evropskog suda za ljudska prava u Strasburu. Denis Zvizdić sastao se sa ambasadoricom Kraljevine Španije u Bosni i Hercegovini Marijom Terezom Lizaranzu Perinat. Ambasadorica istakla da Španija snažno podržava euroatlantske integracije Bosne i Hercegovine. Na godišnjem medijskom forumu Program za pomoć medijima na Balkanu Michael Murphy istakao da su izmjene zakona s ciljem kriminalizacije klevete zasnovane na izuzetno subjektivnim kriterijima. Upravni odbor udruženja BH novinari pozvao Elmedina Konakovića da prestane sa prozivanjem, etiketiranjem i verbalnim napadima na novinare. Šemsudin Mehmedović izjavio da je predah SDA u opoziciji dobrodošao, te da je potrebno demokratizirati stranku. Kurir Kcusa Amer Čato prvostepenom presudom osuđen na 14 mjeseci zatvora zbog krivičnih djela, krivotvorenje službene isprave i pronevjera u službi. Tužilaštvo kantona Sarajevo istražuje ko je Kenanu Zunoviću, zastupniku u predstavničkom domu parlamenta Federacije Bosne i Hercegovine, nudio novac da ne glasa za imenovanje nove vlade Federacije Bosne i Hercegovine. Na Facebook grupi Pravda za Dženana upućena poruka Alisi Mutab pred novo suđenje. Dok šetaš gradom sa svojim djetetom, ma koliko se trudila, nećeš nikada moći da zaboraviš da si upravo ti nečije dijete odvela u smrt, poručeno na Facebooku. Porodice dale saglasnost za ukop do sad 18 žrtava genocida u Srebrenici 11. jula u Potočarima. U prostorijama komemorativnog centra u Tuzli identifikovani posmrtni ostaci tri žrtve proteklog rata. Viši sud odobrio predsjedniku opštine Budva Milu Božoviću da u zatvoru potpiše isplatu zarada za zaposlene u toj opštini, kao i preduzećima i ustanovama čiji je opština osnivač. Donald Trump proglašen krivim za seksualno zlostavljanje novinarke Jean Carroll. Mora platiti 5 miliona dolara. Apsolutno nemam pojma koja ova žena. Ova presuda je sramota, izjavio Trump. Ukrajinska vojna jedinica saopćila da je protjerala rusku brigadu iz Bahmuta, navodeći da potvrđuje izjavu šefa ruske privatne vojske Wagner da su ruske snage pobjegle. Šef Wagnera opet se požalio na nedostatak streljiva. Dobivamo samo 10% granata od Ministarstva odbrane, poručio Prigožin. Bilo je to sve u današnjem izdanju Vjesnika. Hvala vam na pažnji i ugodan ostatak večeri.